Borba protiv kriminala i korupcije bila je glavna tema prvog premijerskog sata od izbora nove vlade. Niko ne pomišlja da pozove Zorana Lazovića, njegovog sina Petra ili nekog Ljuba Milovića, da ih sasluša, iako postoje konkretni dokazi da li Demokratska partija socijalista i njihov predsjednik vrši pritisak na vas i na vašu vladu i na tužilaštvo i da postoje samo dogovorena hapšenja. Nikakav pritisak bilo koga ne može da se desi u svojstvu da nas poremeti u onome što je naš cilj. Mi ne možemo da se miješamo u operativni rad specijalnog državnog tužioca, niti da namećemo strategiju kako oni žele da rade neki slučaj. Prije 10-15 dana pokušan je ponovo, slušajte me dobro, atentat na mene kao prije 5 godina. Sudski savjet moramo da uradimo. Molim, preklinjem da se jave najbolji. Premijerski sat obilježila je žustra rasprava između premijera i poslanika demokrata Moma Koprivice, zbog čega je na kratko sjednica bila i prekinuta. Vi ste zapravo potvrdili da ste kriptopremijer, da ste na čelu kriptovlade. Jasno proizilazi da ste vi agent u političkom smislu, politički agent kavačkog klana. Nekad ste nosili videoklipove sa mog obraćanja na vašem kongresu i pokazivali ih vašim ljudima koji su se učlanjivali. Tad ste imali malo drugačiji pristup. Sad, zarad vlasti u kojoj ste pozvani, želite ljude da na najprizemniji način etiketirate. Vi niste dostojni da obavljate funkciju koju obavljate. I pozivam vas da podnesete ostavku. Nikad zbog besmislenih stvari neću podnijeti ostavku. Trudim se da ovu zemlju pomirim koliko mogu. I najveća prepreka tome ste vi. Poslanici SDA i SDP-a diskutovali su s premijerom i o dešavanjima na Cetinju uoči ustoličenja mitropolita Joanikija. Bilo je riječi i o navodnom snimku komunikacije komandanta protiv terorističke jedinice Petra Kneževića s pojedinim kriminalnim grupama. Da li ste, predsjedniče vlade, pitali tog čovjeka sa kojim konkretno kriminalcima je tada bio u dosluhu? To što ću ja reći vama u privatnoj komunikaciji ili u javnoj, da sam umjesto Rome ili onoga Zeniolija dao gol prije nekoliko večeri u Tirani, to ne mora da znači da je tačno. Isto ovdje pravim paralelu i sa onim transkriptima. Treba podhitno pokrenuti proces kako bi se utvrdila odgovornost svih policijskih službenika onog dana na Belvederu. Unutrašnja kontrola pokrenula sve procedure i da se ni jedan pripadnik uprave policije neće štititi po nijednom osnovu. Premijer je na pitanje Srđana Pavićevića iz kluba Crno na bijelo o švercu cigareta kazao da bi bilo pravedno da građani nešto prihoduju od zaplijenjenih cigareta u Luci Bar. Crna Gora više nije crna tačka kad je reč o švercu cigareta. Ako me pitate da li ima tog šverca cigareta, vjerovatno ga ima, ali to nije taj obim. Poslanike DPS-a i Bošnjačke stranke Danijela Živkovića i Sulje Mustafića interesovalo je šta će vlada uraditi kako bi se ubrzao proces evropskih integracija Crne Gore. Sada je neophodno da deblokiramo treću granu vlasti, to je sudska grana vlasti, posebno u kontekstu nove metodologije. Novom metodologijom ne možemo da zatvaramo poglavlja dok se ne riješe mjerila iz poglavlja 23 i 24. Kada to budemo imali kao završna mjerila, brojna poglavlja će moći da se jako brzo ili automatski zatvore. Premijer je na pitanje Dragana Ivanovića iz SNP-a saopštio da bi trebalo što prije izgraditi Podgoričku osnovnu školu Vladimir Nazor. Sjednica posvećena premijerskom satu počela je minutom ćutanja povodom 18 godina od ubistva urednika dana Duška Jovanovića.